Na današnjoj konferenciji za štampu, sedmi od kako je stupio na položaj, predsjednik Obama je odbacio kritike da nije dovoljno brzo ili oštro reagovao na nastojanje iranske vlade da uguši proteste opozicije posle nedavnih predsjedničkih izbora. Pored Irana, predsjednik Obama je govorio i o ekonomiji, energiji i svom vodećem prioritetu reformi zdravstva. Predsjednik Obama je počeo svoju konferenciju za novinare izjavom o nemirima u Iranu, upotrebivši do sada najoštrije reči za osudu nasilja u toj zemlji. Sjedinjene Države i međunarodna zajednica su zaprepašćene i užasnute pretnjama, premlaćivanjima i hapšenjima poslednjih dana. Mi oštro osuđujemo akcije iranskih vlasti. Međutim, Obama je dodao da ne namerava da se meša u unutrašnja pitanja Irana. To nije stvar Sjedinjenih Država i Zapada, već stvar iranskog naroda i budućnosti koju će on i samo on izabrati. Na domaćem frontu nedavna anketa Washington Posta i mreže ABC pokazala je da predsjednik mora da uloži još dosta truda da bi pridobio podršku Amerikanaca za svoj plan ekonomskog oporavka i reformu zdravstva. 52% ispitanika smatra da Obamin stimulativni paket za oporavak ekonomije vredan 787 milijardi dolara nije imao efekta, dok 19% smatra da je naneo štetu ekonomiji. Kada se radi o reformi zdravstva, predsjednik Obama se suočava sa opozicijom u redovima obe stranke. Neki smatraju da njegov plan neće pružiti zaštitu svim Amerikancima i da će biti preskup. Ali predsjednik ističe da reforma nije luksuz, već da je neophodna. Ukoliko ne preduzmemo akciju sada, svaki peti dolar narednih 10 godina bit će utrošen na zdravstvo. Iznos koji naša vlada izdvaja za zdravstvenu negu starijih osoba postaće veći od bilo kog drugog izdatka. Prema nekim procenama, ta cena bi tokom naredne decenije mogla da iznese od 1000 do 1600 milijardi dolara. A kada je u pitanju politika, rezultati nove ankete ukazuju da predsjednik ima vrlo težak zadatak da uveri Amerikance u ispravnost svojih ekonomskih inicijativa. Većina ispitanika, odnosno 52% Amerikanaca, veruje da prvi važan zakon predsjednika Obame, odnosno paket stimulativnih ekonomskih mera u vrednosti od 787 milijardi dolara, nije promenio ekonomsku situaciju, dok 19% smatra da je naneo štetu. Prvi put od kako je došao na položaj, mišljenje građana o tome da li zemlja ide u pravom smeru se pogoršala, sa 50% u aprilu na 47% danas. Predsjednik ima poverenje građana manje od 50% kada je u pitanju federalni deficit i spas američke autoindustrije. Ekonomija je sada nešto što zaista plaši ljude. Svi strahuju za svoj posao, kuću, zdravstveno osiguranje. Predsjednik zna da sve to brine Amerikance, posebno u periodu žustre debate o reformi zdravstvene nege, jer pojedini analitičari kažu da bi troškovi reforme tokom naredne decenije izneli 1000 do 1600 milijardi. Neke demokrate brinu da neće biti postignuto mnogo u pogledu broja osiguranih Amerikanaca i ograničenja troškova. I don't know that he has the votes right now. Tokom kampanje, kada stvari nisu tekle glatko, predsjednik je pokušao da nadahne svoje pristalice ovim sloganom. Yes, we can. Parola "Da, mi možemo" nije imala istu jačinu ovih dana na prijemu za diplomate. Ovdje u Washingtonu, koji je navikao na katastrofalne prognoze, moram da ponovim i oživim stari slogan iz vremena kampanje. Da, mi možemo. Yes, we can.